Besplatni preventivni pregledi u opštoj bolnici Pirot i Domu zdravlja organizuju se u nedelju 6. oktobra od 8 do 17 sati. Organizovat će se pregled kardiologa, pregled urologa, u laboratoriji bit će glikolizirajući hemoglobin, glikemija, opet tumor markeri, znači svi koji smo i do sada radili, PSA, CA, CA19-9, alfa-fetoprotein. Međutim, moram da naglasim da kasnimo sa reagensima i još nismo ni prethodne akcije završili što se tiče tumor markera, tako da molim ljude koji su već dali krvnu analizu za tumor markere da ne dolaze opet, sve će to biti urađeno, ali da ne dupliramo i da budemo racionalni. U ambulanti Doma zdravlja biće organizovana vakcinacija protiv sezonskog gripa. Neophodno je da se vakcinišu pacijenti sa određenim indikacijama. Stariji od 65 godina, pacijenti sa hroničnim bolestima, kardiovaskularnog sistema, respiratornog sistema, uključujući tu i astmu, zatim oboleli od metaboličkih poremećaja, uključujući i dijabetičare, bolesnici sa imunodeficijentnim stanjima, uključujući i AIDS, zatim oboleli od jetre i bubrega takođe i pacijenti sa malignim oboljenjima. Kontraindikacije su samo akutna stanja, to je četvorovalentna vakcina, tako da mi smo već imali i do sada, znači, tu vakcinu, tako da je vakcina faktički ista. U ponedeljak 7. oktobra zvanično počinje vakcinacija građana protiv sezonskog gripa, a vakcine ima dovoljno. Dom zdravlja u Pirotu dobio je 2250 vakcina, a ukupno za zdravstvene ustanove u okrugu izdvojene su 4000 vakcine. Iz opšte bolnice i Doma zdravlja pozivaju građane da se odazovu preventivnim pregledima i daju veći značaj prevenciji u cilju očuvanja opšteg zdravlja.